U Gradskom vijeću Tuzla 4 mandata je vijećnik Bosanske stranke. Poznat je po mnogobrojnim inicijativama, čestim izlascima za govornicu. Zapravo ne znam da li je prošla i jedna sjednica Gradskog vijeća, a da nije bila bez njegove žučne rasprave sa drugim vijećnicima. Veoma glasan i srčan vijećnik, koji se zamjerio mnogima i na taj način već 16 godina uživa simpatije Tuzlaka. Gospodin Mirne Sajanović. Dobro večer. Dobro večer. Da li sam pretjerala ili nešto izostavila? 20 godina sam vijećnik, malo duže. Prvi mandat je bio kraći na 2 godine. Niste pretjerali, ovako je, zamirio sam se i građanima, jer građani kod nas ne vole kad napadate one koji ugnjetavaju građane, kažu vam se svađa s njima. U ove 4 godine zadnje, mi smo dio zakonodavne vlasti, praktično sa SDP-om držimo parlamentarnu većinu i uradili smo 1567 tačaka. U okviru toga 2119 materijala, to je impresivan rad, to nikada niko nije uradio. Da li će biti nastavljeno, vidit ćemo, zavisi od brojanja i zavisi od toga, dakle građani su rekli svoje, sad je zavisno da li će biti večeras izbornih prevara, krađe glasova, dodavanja ili slično, trebat će to do dugo u noć, ali ono što sada znamo jeste da čestitamo gradonačelniku Jasminu Imamoviću na dobijenom novom mandatu. Nije dobila osoba koja je iznijela nekakve stave koji su protivni tradiciji antifašističkoj, multikulturalnoj Tuzli, i to je veliko zadovoljstvo. Možemo se nadati da je, dakle, glasanje za ljevičarskog gradonačelnika prenijelo se i na ljevičarske stranke i da Tuzla je ovaj put odbranila se od političkog napada nacionalističkih stranaka. Evo, to su neki nezvanični podaci s obzirom da još nema zvaničnih podataka od GIK-a, ali evo, ja bih vas pitala nešto drugo. U stvari, pitala bih vas nešto što ću pitati sve kandidate kojima ovo nisu prvi izbori, niti prvi mandat. Šta očekujete nakon ovih izbora? Imate li novih ideja? Pa obzirom da smo bili prisutni na svakoj tački, davali ideje, realizacije, predloge konstruktivne, prihvatali, dakle, predloge opozicije, očekujem da se nastavi, ali malo sam uslovno rečeno zabrinut kako će biti gradsko vijeće. Potencirala se rasprava o tome ko je kandidat za gradonačelnika, a važnije je ko će sačinjavati gradsko vijeće iz razloga što gradsko vijeće odlučuje o svemu. Mi smo tražili da ne bude više vlast u rukama jednog čovjeka, nego da vijeće odlučuje o svim bitnim pitanjima, pa čak i manje bitnim. Tako da ovaj put morat će se, pored BOS-a, SDP-a, tražiti vjerovatno saradnje sa ostalim strankama, ali bi moglo biti vrlo loše ako nacionalističke stranke budu imale mogućnost napraviti parlamentarnu većinu, jer samim time onda bi se sve ono negativno iz Bosne i Hercegovine, ova vlast od preko 20 godina, prenijela na Tuzlu i ja se bojim da Tuzla ne dođe u status Mostara. Mala izlaznost, 47% u Tuzli je izašlo građana. Veliki broj nije se suprotstavio strankama koje imaju novac, moć, kupuju birače, prijete biračima ili slično. Tako da treba će još očito više dana, možda i 10 dana, dok saznamo kakva će biti parlamentarna većina u Gradskom vijeću Tuzla. Imate li neke rezultate za svoju stranku? Tek se počelo brojati. Završilo se, dakle, brojanje otprilike na većini birališta za gradonačelnika i imamo te informacije da je gradonačelnik Jasmin Imamović ubjedljivo pobjedio. A tek počinjemo dobijati rezultate za političke stranke, tako da je to sa nekoliko biračkih mjesta još jedan govoriti o rezultatima. Nadate li se istom broju mandata ili većim? Počekujemo da budemo bar isti kakvi smo bili. Ako smo inicirali toliko tačaka, takav hiperaktivan rad, potpuno transparentnost rada gradskog vijeća, sve da ide preko, dakle, vijeća, da bude u rukama građana, očekujemo bolji rezultat, ali građani možda nisu imali priliku vidjeti, nekom je možda bilo mrsko izaći, neko smatrao da nije bitan njegov glas. Izbori su takvi da niko ne zna formulu kako treba da ih dobije, tako da i ovaj put sve rukama građana, mi sad čekamo one što broje, kako će prebrojati, da li će to ispravno prebrojati, a onda nakon toga vjerujem da se može očekivati veći rezultat. Da se vrednije rad i ono što smo radili u gradskom vijeću, imali bi prilično. Ali ovako nismo sigurni dok ne budemo, naravno, i dobili za sad, 2, 3 još detaljni rezultate. Sami kažete da ste skoro 2 decenije vijećnik. Više od deceniju i pol bili ste u opoziciji, pa ste prešli u poziciju. Šta se to dogodilo? Vidim po vašem dosadašnjem razgovoru sa mnom da imate favorita. Pa mi jesmo bili toliko opozicija. Dogodilo se da su prilikom sastavljanja prošle vlasti brojni istražili, brojne stranke, svašta. Mogu li reći gotovo pola grada. I na jednom od tih sastanaka, kada su došli fali kako su oni išli da pregovaraju, mi smo onako revoltirani, rekli, sad neće niko od vas, onda smo mi zajedno praviti vlast sa SDP-om. I onda su vi to prihvatili iz SDP-a. I mene je bilo zaista strah iz početka da li ćemo mi pokazati ono što smo radili prije i kroz vijeća, kada budemo zakonodavna vlast,
i sjednice u sjednicu to se pokazalo potpuno opravdano i evo rezultat na kraju vidimo izvještaj o radu gradskog vijeća za mandat 2012-16. Impresivan. To nikad niko nije uradio. Ako budemo opet imali priliku, nastavit ćemo sa takvim radom, jer ne znamo drugačije. Hvala gospodine Ajanoviću. Mi idemo dalje i donosimo vam atmosferu iz ostalih izbornih štabova širom Tuzle.